Zajedno sa dvojicom mojih kolega, Aleksom i Pavlom, osvojio sam 3. mjesto na regionalnom takmičenju iz programiranja održanom u Bukureštu. Aleks i ja smo učestvovali zajedno na ovom istom takmičenju prethodne godine, gdje nismo ostvarili ovako dobar rezultat i onda smo odlučili malo ozbiljnije se spremamo za ovu godinu. Radili smo neka različita ruska takmičenja, također radili smo nekim drugim sajtovima, vežbali smo prethodne godine i generalno tokom vremena smo napredovali. Također, nakon tog perioda dogovorili smo se sa Pavlom, koji je još bio učenik 4. godine matematičke gimnazije i on se priključio našem timu. Pa konkretno, pošto ovo takmičenje traje 5 sati, mi smo pokušavali da simuliramo jedno pravo takmičenje i svaki put smo se nalazili kod nekog od nas i vežbali smo 5 sati neko od prethodnih godina ili smo radili neko uživo takmičenje koje u tom trenutku ima online. Došlo je oko 100 i nešto timova. Takmičenje traje 5 sati i ima 11 zadataka. Mi smo rešili 8 zadataka kao i prva dva tima, ali smo ih rešili nešto sporije. To takmičenje održavalo na dve lokacije, održavalo se u Ukrajini i u Rumuniji, pri čemu je većina timova koji su radili takmičenje u Ukrajini bile iz Ukrajine, pošto je to otprilike oko pola timova dođe iz Ukrajine, pošto je Ukrajina država koja je dobra iz programiranja. Bilo je neki timova turski koji su isto išli u Ukrajinu i sad to takmičenje se, naravno svi radi isto takmičenje, svi rade i treba dosta toga se sinhronizuje, to jest treba bude da rade u isto vreme, pošto postoji jedna tabela i bitne su informacije s te tabele kao sastavni sklop takmičenja. I sad tu je bilo malo takmičenje, malo moralo da kasni zbog problema na jednom ili na drugom regionu. Ovako, i bilo je iz 10 zemalja države, to je sve ovdje jugoistočna Evropa, znači najjači, osim nas naravno, Ukrajinci, Rumuni i Bugari. Ali tu su pojavili i druge ekipe, da i Turci su vrlo jaki, a ove druge ekipe mislim da je bilo je Crnogoraca, Bosanaca, Makedonaca i Grka. Naš region se smatra istorijski jakim, zato što pogotovo zemlje ove Rumunija, Bugarska i Ukrajina, one su i čak i srednjoškolskim takmičenjima ističu kao da su vrlo jake i da često ne možemo se poredimo s njima, ali u ovom putu smo bili 3. iza prvog mjesta Bukurešta i drugog mjesta, ja mislim, nekog ukrajinskog tima, ne znam tačno odakle. Govorimo o algoritmima, postoje algoritmi koji rešavaju mnogo različitih stvari. Pre svega tu ima matematike, također ima nekih drugih oblasti koje su povezane sa matematikom, poput, ne znam, kažem, nekih grafova i sličnih stvari. Mi smo onda podijelili tu ulogu prema tim oblastima, konkretno Pavle, pošto se takmičenje matematike najviše uzeo da radi matematikom, dok smo mi bili zaduženi za neke strukture podataka ili kucanje tih istih kodova. Prvo podelimo, pošto dođe nekih 11 ili 12 zadataka, podelimo da svako čita po 3-4 zadatka. Onda kada neko vidi da je nešto rešio ili da je blizu rešenja, ili misli da bi neko drugi mogao da mu pomogne u rešavanju tog zadatka, podeli to sa ostalima. I onda odlučimo ko će da kuca u zavisnosti od toga za šta smo najsigurniji i šta smatramo da će najbrže proći. Pri čemu je bio problem na jednom zadatku, zato što nije bio mnogo težak, međutim nisu im bili skroz tačni test primjeri na kojima su radili. Ekipe koje su rešile taj zadatak su tek kasnije im je to rešenje prihvaćeno, pošto nisu mogli tačno provjeriti da li im radi to. I stoga tek u posljednjih sati i posle desilo da je prvim ekipom to prošlo.
I sada, kad u tom trenutku je već, druge ekipe su već znale što rade i nisu imali baš vremena da razmišljaju o tom zadatku ako nisu već rešile sve ove ostale za koje su je već potvrđeno da puno ekipa rešilo. Stoga je taj zadatak isto završio sa, bez puno rešenja, sa nekih 15 rešenja, ali mi smo već u tom trenutku bili u dobroj poziciji da su nam svi ti laki zadaci već bili prihvaćeni i jedan težak, znači mogli smo se malo fokusiti na taj zadatak i nije bio, samo smo svi slažemo da je možda bilo normalnije da ne bi bilo ta ista situacija. S ostalima, tim lakšima, nismo imali previše problema. Bilo je tu, nisu to sad naravno laki zadaci, bilo je malo kreativni, bilo je dobrih fora, ali otprilike mora par tih fora da se složi da bi dobio jedan težak zadatak. Ne može tako od jedne fore da dobije jedan zadatak. Imali smo, kao što je pomenuo Aleksa, malo problema s tim zadatkom, gde smo imali možda 6-7 pokušaja netačnih, a svaki netačan pokušaj se kažnjava. Ali interesantno je na tom zadatku svaka ekipa koja su rešili taj zadatak imala barem 2-3 neuspela pokušaja. Zovemo se Rough Pingvini. Postoji valjda neki tim sa kojima su njih dvojica pričali u Ukrajini kad su bili, bili su Belorusi, a to je ukrajinski tim, i oni su se zvali Šakali i onda su hteli da nađu timsko ime koje je kao panda njima, a onda je postao još neki drugi tim iz Ukrajine davno, koji su se zvali neki drugi pingvini, nisu bili Rough Pingvini, nego su bili neki drugi pingvini i oni su sad bili mnogo dobri i sad valjda je bio cilj da njih nerviramo i onda smo se zvali Rough Pingvini, pri čemu ja imam svoju igračkicu pingvina koju sam ponao na takmičenje zato što da bi nas bodrio kao maskota. Mislim, i to zapravo meni je barem diglo moral, lepše je to kao imati neku ikonu timskog duha. Konkretno, timovi koji će se suprotstaviti u finalu vežbaju po nekoliko godina zajedno, tako da je veoma važno da taj tim ima neku konzistentnost i da ima neki kontinuirani rad, tako što, da kažem, godinu ili dve pripreme će biti sigurno sasvim dovoljno. Naravno, tu zavisi da li je neko išao u školu sa nekim drugim đacima, da se poznaju iz srednje škole. Konkretno mi se nismo poznavali iz srednje škole, tako da potrebno neko vreme da se upoznamo i da sve to sklopimo na pravi način. Tako da bi svim ljudima preporučio samo da vežbaju i verovatno će rezultati doći sami po sebi.